Iranci uz ajet iz Kur'ana poslali misterioznu poruku Izraelu. Iako se činilo da su tenzije između Irana i Izraela splasnule sa američkim izborima, to se ipak nije dogodilo, a potez iranske vojske dokaz je o tome. Naime, iranska revolucionarna garda objavila je još jednu misterioznu poruku, dok svijet iščekuje najavljeni odgovor Teherana na izraelski napad na iranski teritorij krajem prošlog mjeseca. Na kanalu iranske vojske na društvenoj mreži X podijeljen je ajet iz Kur'ana. Pitaju te o času kada će nastupiti. Reci, to znanje je samo kod moga gospodara. Podsjećamo, izraelski zračni napad izveden 26. oktobra ciljao je iranske protivvazdušne sisteme i radarske stanice kao odgovor na iranski balistički raketni napad početkom oktobra. Iran je priznao gubitak četvorice vojnika, ali tvrdi da su njihovi protivzračni sistemi neutralisali većinu prijetnji te da su štete minimalne. Još uvijek se čekaju prvi koraci Donalda Trumpa koji bi mogli dovesti do relaksacije u zavrelih odnosa. Tatjana Vasić o odluci Ustavnog suda. Ustavni sud Bosne i Hercegovine uvažio je jučer apelaciju Fikreta Hodžića, pravosnažno osuđenog na 5 godina zatvora za zloupotrebu položaja prilikom nabavke respiratora tokom pandemije koronavirusa i pravnog lica. Fikret Hodžić, srebrna malina, te odlučio predmet vratiti sudu Bosne i Hercegovine u dijelu gdje treba otkloniti povredu prava na pravično suđenje. Kako je saopćeno iz Ustavnog suda, utvrđena je povreda prava na pravično suđenje Hodžića i srebrne maline u dijelu osporene presude, kojim je odlučeno o njihovom prigovoru da nisu znali zašto se terete. S druge strane, Ustavni sud je djelimično usvojio apelaciju bivšeg federalnog premijera Fadila Novalića i nekadašnjeg direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka, koji su u istom predmetu osuđeni na 4, odnosno 6 godina zatvora, te utvrdio povredu prava na pravično suđenje u vezi sa presumpcijom nevinosti tih apelanata u postupku utvrđivanja krivične optužbe u vezi s izjavama određenih javnih zvaničnika koje su davali tokom trajanja krivičnog postupka. U odnosu na ostale navode, apelacija je odbijena. Tim povodom Slobodna Bosna za komentar je zamolila uglednu BH advokaticu Tatjanu Vasić, koja je i ranije za Slobodnu Bosnu komentarisala ovaj predmet nakon donošenja drugostepene presude. Smatra da će odluka Ustavnog suda samo djelimično pomoći u ispravljanju propusta na koje je ranije u više navrata upozoravala. Ja sam od početka isticala da je presuda u predmetu respiratori presuda koja predstavlja apsolutnu negaciju osnova prava i ostajem pri tome. Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine predstavlja djelimičnu povredu onoga što ja tvrdim od početka, ali je već sada očigledno da neće ispraviti sve ozbiljne propuste postupka pred sudom Bosne i Hercegovine, ali neke od njih hoće, kazala je Vasić. Na pitanje da li je iznenada različita odluka u slučaju Hodžić u odnosu na Novalića i Solaka, Vasić odgovara, bitno je istaći da je jedino Fikret Hodžić zaista osuđen za djelo za koje nije optužen, tako da ne iznenađuje da je ta povreda utvrđena samo u odnosu na Fikreta Hodžića. Međutim, ja smatram da je bilo još nekoliko povreda koje su se odnosile na svu trojicu optuženih, a koje Ustavni sud Bosne i Hercegovine nije utvrdio. Ujedno nisam imala priliku da pročitam ni sve apelacije, tako da nisam sigurna koje povrede su isticane u apelacijama. Zbog toga je neophodno sačekati da Ustavni sud Bosne i Hercegovine objavi svoju odluku da bi se moglo dalje komentarisati, istakla je advokatica Vasić. Jasno je da će se desiti novo suđenje u predmetu Hodžić, a šta će biti s Novalićem i Solakom, kojima je također utvrđena povreda prava na pravično suđenje, upitali smo našu sagovornicu. Ako ja pravilno tumačim saopštenje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, novo suđenje će biti samo Fikretu Hodžiću, dok je očigledno Ustavni sud Bosne i Hercegovine utvrdio povredu pretpostavke nevinosti u odnosu na gospodina Novalića i gospodina Solaka, ali nije smatrao da je ta povreda bitno uticala na ishod postupka, tako da u odnosu na njih nije naloženo ponovno suđenje. Oni svakako imaju pravo da se obrate sudu za ljudska prava u Strasburu, ali je problem što je pravda iz Strasbura izuzetno spora,
često stigne nakon što su kazne u potpunosti izdržane, zaključila je advokatica Vasić. Trump doživio prvu i to veliku šamarčinu. Senat je protiv kandidata. Više od 10 senatora republikanske stranke neće glasati za potvrđivanje Matta Gaetza za državnog tužioca. Nakon što ga je novoizabrani predsjednik SAD-a Donald Trump nominovao za čelnika Ministarstva pravde, grupa republikanskih senatora pobunila se. Republikanska stranka ima nadpolovičnu većinu u Senatu. Na izborima 6. oktobra osvojili su čak 53 mjesta. Senat je neophodan za izbor visokih zvaničnika američke administracije. Osim direktora državnih agencija, uključujući i obavještajne službe, Gornji dom američkog parlamenta potvrđuje i ministre i ambasadore. Najava da bi Gaetz mogao biti i vrhovni državni tužilac izazvala je burne reakcije čak i među republikancima. Jedan od njih, senator u intervju za CBS, rekao je da je u grupi od više od 10 republikanskih senatora koji neće podržati ovo imenovanje. Ukoliko im se pridruže demokratski te nekoliko nezavisnih senatora, Trump će morati naći novo ime za ministra pravde Sjedinjenih Američkih Država. U saopćenju koje je emitovao Trumpov tim za tranziciju, Gaetz je istaknut kao šampion u borbi za ustavnost i vladavinu zakona. Čim je objavljeno da je kandidovan, on je podnio ostavku u predstavničkom domu Sjedinjenih Američkih Država. Time je vjerovatno onemogućio ili makar odgodio objavu izvještaja etičkog komiteta, predstavničkog doma koji ga je istraživao i osudio za seksualno zlostavljanje i opstrukcije. Etički komitet ovih dana je trebao glasati da li da objavi svoj izvještaj. Sada kada Gaetz nije član predstavničkog doma, upitano je da li se izvještaj može objaviti.